Jeste ihsan i dobročinstvo u ibadetu prema Allahu subhanahu wa ta'ala.
dakle, da budemo dobročiniteli u ibadetu. Tako to. Kaže Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. El-Ihsan, dobročinstvo u ibadetu je en ta'bud Allaha ka'annaka tarah. Da obožavaš Allaha, kao da ga vidiš. Fa in lam takun tarah, fa innahu yarak. A ako ga ti ne vidiš, onda on tebe vidi. To je najpotpuniji vid ibadeta. To je dobročinstvo u ibadetu. To je najveći stepen potpunosti u ibadetu. Allahu subhanahu wa ta'ala. I onaj koji ide i osvaja ove stepene dobročinstva, zaslužuje Allahu subhanahu wa ta'ala milost. Zatim također, jedan od vidova dobročinstva jeste i dobročinstvo prema stvorenjima, prema ljudima i prema životinjama i prema svim Allahu subhanahu wa ta'ala stvorenjima, kao što će to doći i ilahi ta'ala. Zatim, jedan od načina koji te sigurno vodi, brate, do Allahove dželle ve ala milosti, jeste slijeđenje Kur'ana. Riječima i djelima, jer Allah kaže وَهَذَا كِتَابٌ أَنْزَلْنَاهُ مُبَارَكٌ فَاتَّبِعُوهُ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. Ovu knjigu smo mi beričetnu objavili, ovu beričetnu knjigu smo mi objavili, puna je bereketa, a bereket je hajr. To je knjiga koja donosi samo hajr. فَاتَّبِعُوهُ, pa je slijedite. Šta je rezultat? لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ, da bi vam se Allah smilovao, da biste bili pomilovani. Jedan od glavnih razloga koji nas vodi do Allahove milosti jeste slijeđenje Kur'ana. Azimu šan, veličanstveno Kur'ana, Allahove dželle ve ala knjige. Kur'an, braćo, je objavljen da bi se učio, da bi se slušao, da bi se razumijevao i da bi se radilo po njemu. To su ciljevi zbog čega je Allah objavio Kur'an. A Kur'an nije objavljen samo da bismo se dičili na drugim narodima, da mi imamo jedino autentičnu objavu i Božji govor. I nije Kur'an objavljen samo da bi se pazio i čuvao na visoka mjesta i da bi se sa njim odpočinjale svečanosti i skupovi. Ne! Kur'an je objavljen da se živi. Kur'an se živi. Kur'an se razumije. O Kur'anu se radi. Protivno. Ako nismo takvi, samo će Kur'an biti dokaz protiv nas. Govorit će na sudnjem danu o onima koji su ga razumijevali i radili po njemu. I također će obilježiti one na sudnjem danu koji nisu radili i bit će svjedok protiv njih. To brani uzvišenijeg svjedoka Allah subhanahu wa ta'ala. Zbog toga, braćo moja draga, Kur'ana se prihvatimo i u sve pore Allahove vjere uđimo kako bi se Allah subhanahu wa ta'ala smilovao. Jedan od načina ili metoda i puta koji vode do Allahove milosti jeste slušanje Kur'ana, čutanje prilikom učenja Kur'ana i pomno slušanje Kur'ana. Allah kaže وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنْصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. Kada se Kur'an uči, onda šutite. Budite pristojni, budite vaspitani i slušajte ga pomno. Jedno je čutati, a drugo je slušati. Slušanje znači pomno praćenje poruka i riječi Kur'ana i značenja onoga što je Allah spomenuo. Šta je rezultat? La'allakum turhamun, da biste postigli Allahu subhanahu wa ta'ala milost. Ovo je također put. I nema sumnje da je jedan od vidova učenja Kur'ana čutanje prilikom njegovog učenja i pomno slušanje Kur'ana sa razumijevanjem. Sa razumijevanjem. To je veličanje i poštovanje Allahove subhanahu wa ta'ala knjige, a to je put do Allahove subhanahu wa ta'ala milosti. Zatim, također, jedan od puteva koji nas vodi na Allahove neograničene milosti jeste i istighfar, traženje oprosta od Allaha subhanahu wa ta'ala. Stalno traženje oprosta za naše grijehe od gospodara uzvišenog milostivog, samilosnog. Kaže Allah dželle ve ala: "Leula tastaghfiruna Allah la'allakum turhamun." Zašto? Zašto vi ne tražite oprost od Allaha dželle ve ala? Ne bi li vam se on subhanahu wa ta'ala smilovao? I zbog toga Allah dželle ve ala najveće griješnike, najveće prijestupnike, one koji za njega govore najjužnije stvari, one koji mu širk čine, on kaže: "Kefela yetubuna ila Allahi ve yastaghfiruna."
zašto se oni ne pokaju Allahu i zašto od Allaha oprost ne traže svoje grijehe. Inna Allaha ghafurur rahim. Zaista je Allah subhanahu wa ta'ala milostiv i on prašta grijehe. Jedan od vidova ili puteva koji nas vode do Allahove subhanahu wa ta'ala milosti jeste doba. Stalno vraćanje Allahu dželle ve ala. Šta ti god treba, od Allaha prvo traži. Pa makar tu potrebu i ljudi mogli da ti ostvare, ti prvo traži od Allaha, da ti on olakša puteve i načine i metode da dostigneš i ostvariš tu stvar, pa će ti zaista ta stvar lahko ostvarila biti. I zato su muslimani i pobožni ljudi uvijek govorili وَقُرْ رَبِّي غُفِرْ وَرْحَمْتُ Allah nam naređuje وَقُرْ رَبِّي غُفِرْ وَرْحَمْتُ وَأَنْتَ خَيْرُ الرَّحِيمِينَ I reci, gospoda, oprosti i smiluj se, zaista si ti najmilostiviji. Zaista si ti najmilostiviji. Allah subhanahu wa ta'ala za sve moli. I selefu salih, prethodne dobre generacije, one bi Allah molile i kada bi im se kajiš preko od papuča ili najuma prekinuo, Allah moj, olakšam da ovo popravim i da ovo zakačim i sašijem i zapučim. Jer ako mi ti ne olakšaš, ne mogu to ostvariti. Totalna predanost na Allahu subhanahu wa ta'ala. Jedan od vidova koji nas vodi do Allahu subhanahu wa ta'ala milosti jeste takvaluk. E takva bogobojaznost. A to znači izvršavanje njegovih naredbi i izbjegavanje njegovih zabrana. Kaže uzvišenje Allah subhanahu wa ta'ala وَتَقُوهُ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ Bojte se Allah subhanahu wa ta'ala da biste bili pomilovani, da bi vam se Allah subhanahu wa ta'ala zbogao, jer vjerni on voda, jazdi i živi, pašnju ovim dunjalukom, gleda šta je zabranjeno, pa izbjegava to i gleda šta je naređeno, dozvoljeno i pohvalno, pa tu on se može opustiti i upustiti u to i onda normalno će biti od onih kojima će Allah subhanahu wa ta'ala svoju milost ukazati. Jedan od vidova ili puteva koji nas vode do Allahove milosti jeste namaz, obavljanje bijednjeg namaza. To je put ka džennetu, to je put ka Allahove subhanahu wa ta'ala milosti i oddavanje zekata izbježenje poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Kaže uzvišeni Allah u suri Nur, وَاَتِيمُ الصَّلَاةَ وَاَتُوا الزَّكَاةَ وَاَطِعُوا الرَّسُولَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ Obavljajte namaz, nema kompromisa sa namazom, braćo. Kakvi su mi to muslimani ako pravimo kompromisa sa namazom? To je poslije šehadeta najčvršća veza. I to je direkt islama. I stup islama. Ako tu pravimo kompromis, šta će biti sa ostalim dijelima ova islama? Ako smo spremni na taj ugovor sa Allahom prekršimo, kako ćemo onda ispoštovati ostale ugovore i tačke ugovora sa Allahom koji su manje vrijednosti od ovog ugovora. I zato, braćo moja draga, obavljajmo namaz. Dokažimo svoj islam na djelu. Dajmo zekat. Udjelimo sadaku. I slijedimo poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Pa će nam se Allah dželle ve ala smiliti. Jedan od načina na koji možeš postići Allahovu milost jeste da budeš milostiv prema njegovim stvorenjima, kao što smo to spomenuli. Prema svim njegovim stvorenjima, i razumnim i nerazumnim, jer kaže Allah subhanahu wa ta'ala Ar-rahimuna yarhamuhumur rahman, kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, Allah milostivi će se smilovati milostivim ljudima. Allah će se smilovati, Allah je milostiv, i on će se smilovati milostivim svojim robovima. Onima koji se okite ovim svojstvom. Zatim kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama." Smilujte se onima koji su na zemlji. Budite milostivi oni prema onima koji su na zemlji, pa će vam se smilovati onaj koji je na nebesima. Smilovat će vam se milostivi gospodar nebesa i zemlje koji se uzdigao subhanahu wa ta'ala sna iznad svoga arša, onako kao to njemu subhanahu wa ta'ala priliči. Zatim također, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dakle posticao na milost i prema životinjama, pa kaže sallallahu alejhi ve sellem, zaista je Allah propisao da budete dobročiniteli i milostivi u svemu, pa kada koljete životinju koja je vama podčinjena, da se koristite njome,
onda mu ne pišajte taj način klanja. Na najljepši način, najbezbolniji način, bez da je pati, bez da je učite. I neka neko od vas kada kolje naoštri dobro svoju sablju ili svoju britvu ili svoj nož i neka što prije odmori svoju žrtvu. Dolazi ashab Rasulullahu sallallahu alejhi ve sellem i kaže: "O Allahov poslanice, ja koljem ovce. Kada koljem životinje i prinosim žrtvu ima Allahu dželle ve ala, meni ja osjetim neku milost prema njoj, sažaljenje, žao mi je bude." Kaže Allah subhanahu, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže: "Onaj koji zakolje ovci bude milostiv prema njoj, Allah će mu se smilovati zbog te milosti prema dakle ovci." Zatim, bileži se u vjerodostojnom sahihu, u hadisu, da je došla žena sa dvoje djece kod Ajše radijallahu ta'ala anha. Sa dvoje djece i tražila je sadaku, tražila je hranu, pa je Ajša imala samo tri hurme i iznijela je te tri hurme u ime Allaha dželle ve ala, u ime gospodara uzvišenog, a ne u ime nekakvih dijetova, raznorazni interese i tako dalje. Kaže bismillah, sve tri hurme, jedine hurme u kući, ona daje ovoj ženi i njenoj čerki. Ona kaže daje jednom djetetu, drugom djetetu, treću ostavlja za sebe. Kaže, djeca brzo pojedeš one hurme i pogledaš je svojim sažaljivim i nježnim očima u svoju majku. Tražeći joj svojim pogledima i tu treću hurmu, odnosno tu posljednju još hurmu. Onda je ona pred polovinu, dakle po polovinu svakom od ovo dvoje djece. Zatim, kada je pričala o tom poslaniku, sam Allah valio sebe, da? Poslanik je rekao, Allah ti se smilovao zbog tvoje milosti prema njima. Allah će ti se smilovati zbog tvoje milosti prema njima. Zato, braće moja draga, vjerujemo u Allahova dželjevara svojstva, veličajmo Allaha subhanahu wa ta'ala njegovim prvim imenima i uzvišenim svojstvima, jer nije su njegova svojstva imena uzaludno spomenuta u Kur'anu, već za ciljem da se okoristimo od tih svojstva, da naučimo šta ta svojstva znače i kakav dar na nas trebaju da ostave. Barak Allah u njegu lakum, fil Kur'an na'ovim, wa nefa'ni wa lijakum ima dihine lalim i hakim, اقول ما تسمعون واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه انه